Ambasador Karanjke kaže kako se Sjedinjene Države nadaju da će Crna Gora uskoro dobiti novu vladu koja odražava evroatlantske vrijednosti u napomenu da su te vrijednosti u oči nedavno održanih parlamentarnih izbora zastupale vodeće stranke. Ranke u intervju u Glasu Amerike ističe da formiranje vlade mora biti inkluzivan proces kako bi budući saziv parlamenta mogao da usvoji zakone važne na putu pristupanja Evropskoj uniji. To ne znači da svi moraju biti u vladi, ali znači da to treba da bude stabilna vlada, a zatim da opozicija bude konstruktivna i da prepoznaje svoju ulogu u pomaganju cijeloj zemlji da ide naprijed. Upitana da li se promijenio stav Sjedinjenih Država o činiocima bivšeg DF-a kao nepoželjnim partnerima, te kako komentariše njihov stav da se takvim porukama Amerika miješa u izborni proces i suverenitet Crne Gore, ambasadorka Rajnke decidno odgovara. Govorite konkretno o nekadašnjem demokratskom frontu, sada koaliciji za budućnost Crne Gore koja ne dijeli naše evropske vrijednosti, ciljeve koje smo kao Sjedinjene Američke Države jasno zacrtali. Mi ih ne doživljavamo kao partnere, a što se tiče njihovih komentara o miješanju, vidjela sam svakakva više zabrinjavajuća miješanja u smislu nekih malignih uticaja. Odbacujem njihove komentare kao provokativne možda, ali neutemeljene ni u jednoj konkretnoj činjenici. Koalicija za budućnost Crne Gore u reagovanju na stav ambasadorke Rajnke ocjenjuje da je, kako navode, svojim brutalnim miješanjem u unutrašnje procese u Crnoj Gori, američka ambasadorka još jednom potvrdila da u stvari ona sastavlja crnogorsku vladu jer je mandat dala sama sebi, pošto je istovremeno i predsjednica države. Crnogorskoj javnosti opet poručuju da bez koalicije za budućnost Crne Gore nema stabilne vlade, a ambasadorku Rajnke upozoravaju. Da je sve ovo za što se zalaže u Crnoj Gori u potpunoj suprotnosti sa postulatima američke demokratije i deklaracijom o nezavisnosti, iz 1783. godine, ali Lincolnovim dekretom o ukidanju robstva iz 1863. kada su američki robovi postali slobodni građani. Ili gospođa Rajnke možda smatra da za predstavnike srpskog naroda u Crnoj Gori treba da važe ambasadorski zakoni. I koliku god podršku naroda da imamo, treba da budemo segregisani u getu kao Afroamerikanci 60. godina prošlog vijeka ili kao Srbi na Kosovu i Metohiji u ovom vijeku. I Goran Danilović, lider Ujedinjene Crne Gore, koja je na izborima nastupila na listi pokreta Evropa Sad, danas konstatuje kako je doprinos pojedinih ambasadora i ambasadorki demokratizaciji Crne Gore žalostan. Javno oglašavanje oko poželjnih i nepoželjnih partnera u novoj vladi je apsolutno nedopustivo, jer koliko god smo beznačajni na svjetskoj mapi, naše je unutrašnje pravo da uređujemo svoju malu zemlju onako kako možemo i moramo, a da pritom nikome u regionu nijesmo bezbjednosna prijetnja, ističe Danilović. Pitanje principa za sastav buduće vlade danas su komentarisali i u DPS-u i SD-u. Daniel Živković kaže da se na neprihvatljivosti DPS-a više ne može graditi bilo kakva politička platforma. Damir Šehović ocjenjuje da je potreban kompromis u evropskoj i euroatlantskoj budućnosti i da je za izgradnju stabilne vlade neophodna stabilna prozapadna parlamentarna većina.